Фенгел. Снажно вдјелувања против упале и боли. Prije upotrebe pažljivo pročitati uputstvo. Za obavijest o indikacijama, mjerama opreza i neželjenim dejstvima na lijek posavjetujte se sa ljekarom ili farmaceutom. U emisiji Crno i bijelo između ostalog donosimo: odbor povjeritelja fabrike deterđenata Dita Tuzla dozvolio nastavak rada fabrike. Danas je održana sjednica Skupštine Tuzlanskog kantona. Građani malo znaju o mobingu. Ulična akcija organizirana u Tuzli. 25. maj u očima djece, nagrađeno 18 radova učenika osnovnih i srednjih škola. Gledajte Crno i bijelo, jer vrijeme je za istinu. Iverex Živinice, prodaja bijele tehnike, rasvjete, televizora, itisona i tepiha. Kupujte s povjerenjem, vaš Iverex. Poštovani gledatelji, dobar vam dan u emisiji Crno i bijelo. Nakon mukotrpne borbe i dugog iščekivanja na licima radnika nekadašnjeg tuzlanskog giganta ponovo se pojavio osmijeh i nada. Povjeritelji su u potpunosti podržali nastavak proizvodnje u Diti. Na posao se vraća više desetina uposlenika, a građani će i dalje svoja domaćinstva moći obogatiti poznatim domaćim proizvodima. Je li Dita primjer pozitivnog stečaja i šta dalje slijedi? Radnici fabrike deterđenata Dita Tuzla nakon više godina borbe i agonije konačno slave. Dugo očekivana sjednica Skupštine povjerilaca završila je sa pozitivnim ishodom. Jednoglasno je podržan nastavak proizvodnje u stečajnom postupku dok se traži strateški partner. Prihvaćen zahtjev da se fabrika ne prodaje u dijelovima, a izbor članova odbora koji će u buduće odlučivati o daljim mjerama okončan je na zadovoljstvo radnika. Proizvodi poput 3D-a, FASA, ALS-D-a i drugih i dalje će popunjavati police trgovačkih radnji. Već u srijedu na posao se vraća 70 radnika, a sreća svih uposlenih je, kažu, neopisiva. To isto kada se ponovo radije. Posle 3 godine da ponovo radite, da zadate neku platu, da nešto imate u kući. Mi 3 godine ništa nismo imali, a evo sad imamo. I sve što sam predložio, ko da uđe u vijeće povjerilaca, da 3 radnika moraju biti u vijeću povjerilaca, da 3 banke velika povjerilaca moraju biti tu, da ih možemo pratiti, znači sve je jednoglasna prihvat. Evo došlo je vrijeme, znači zadnjih mjesec dana, istuzili sugi u svijet, idu samo lijepe vijesti. Odluka povjerilaca mogla bi rezultirati tim da Dita bude primjer uspješne revitalizacije. Zeleno svjetlo za nastavak proizvodnje je dato, pod uslovom da se iz prihoda pokriju svi troškovi. Stečajni upravnik kaže da će se nastojati podići proizvodnja na nivo postojećih potreba, a veliki korak je i na građanima. Donošena je već odluka da se izvrši ponovna procjena imovine, jer je ona nesrazmjerno procijenjena prema njihovim u postojećim procjenama koje su rade i da se onda proizvodnja povećava, održava, zaštiti imovina, znači i firma osposobi. Sve su to mjere sa samo jednim ciljem, da se što lakše pronađe kupac, odnosno strateški partner koji će nastaviti rad ove fabrike, koja bi ponovo mogla dobiti epitet tuzlanskog giganta, a vrlo brzo i zaposliti mlađu radnu snagu. Poljoprivrednici sa područja Tuzlanskog kantona najvjerojatnije neće plaćati zakup državnog zemljišta za 2014. godinu. Ovu inicijativu usvojili su danas poslanici u Skupštini Tuzlanskog kantona. Također je usvojen i zakon o disciplinskom centru Tuzlanskog kantona, koji će biti preimenovan u javnu ustanovu Odgojni centar Tuzlanskog kantona. Poslanici u Skupštini Tuzlanskog kantona usvojili su danas izmjene i dopune zakona o osnivanju javne ustanove Disciplinski centar za maloljetnike Tuzlanskog kantona, kao i zakon o izvršenju sankcija. U novousvojenim zakonima ima određenih novina. Propisan je način na koji se finansira privremeni smještaj maloljetnika. Svi troškovi ne padaju na njegov teret, već na teret budžetskih sredstava, tužilaštva, suda, a troškovi izvršenja odgojne mjere padaju na teret budžeta Federacije Bosne i Hercegovine.
Do sada je bila podijeljena nadležnost za vršenje nadzora nad provedbom zakona između Ministarstva pravosuđa i uprave Tuzlanskog kantona i Ministarstva za rad i socijalnu politiku Tuzlanskog kantona, a novim zakonom predviđeno je da nadzor nad provedbom odredbi ovog zakona vrši Ministarstvo pravosuđa i uprave kantona. Stav Stranke demokratske akcije je pozitivan, dakle mi smo glasali za usvajanje ova dva zakona po hitnoj proceduri s obzirom da su ta dva zakona usklađivanje sa federalnim dakle zakonima i to je ono što se mora uraditi, imaju dakle nekakve terminološke stvari koje je potrebno uskladiti i tu nije bilo nikakvih problema da ide po hitnoj proceduri. Mi smo od početka dakle i kao opozicija djelovali konstruktivno i ovdje se radi praktično o kozmetičkim izmjenama, klasično usklađivanje, ništa značajno. Usvojena je inicijativa kluba poslanika SDP-a da se poljoprivrednici oslobode od plaćanja zakupa poljoprivrednog zemljišta u državnom vlasništvu za 2014. godinu zbog prirodne nepogode i šteta koje su pretrpili. Ista inicijativa pokretana je u prošlom sazivu Skupštine, ali prema vladi, nije prema Skupštini. I mi smo evo iskoristili danas priliku da to iniciramo na Skupštini na zahtjev Udruženja poljoprivrednika. U prilog toj inicijativi, znači ide naravno sve ono što smo vidjeli kao posljedice elementarne nepogode, ali također ide u prilog da su određena općinska vijeća, da li svojim odlukama, da li svojim inicijativama, podržale ovakvu inicijativu. Prema usvojenom zakonu o zaštiti i spašavanju ljudi i materijalnih dobara od prirodnih i drugih nesreća na području Tuzlanskog kantona, definisana su pitanja koja se odnose na nadležnost vlade Tuzlanskog kantona, te se obavezuje kantonalna uprava civilne zaštite da funkcionalno uveže svoj operativni centar sa centrima općina federacije. Stav Demokratske fronte je da uvođenjem ovog zakona uvode se i nova nepotrebna zapošljavanja koja trenutno i predstavljaju novi udar na budžet. Radi se o takozvanom rezervnom kantonalnom operativnom centru. Mi trenutno imamo operativni centar na nivou države koji jako dobro funkcioniše i na poziv 112 uvijek možete dobiti, odnosno prijaviti bilo što kad je u pitanju elementara nepogoda. Ja sam bio u tom centru i znam da jako dobro radi i mislim da je on sasvim dovoljan na nivou države. Poslanici u Skupštini Tuzlanskog kantona usvojili su i dali saglasnost na opredjeljenost javne zdravstvene ustanove Univerzitetski klinički centar Tuzla za uspostavljanje javno-privatnog partnerstva kao novog načina koji bi trebao dati pozitivne rezultate. Ulaganjem finansijskih sredstava privatnog partnera uz kadrovske potencijale kojima raspolaže odjeljenje za protetiku i ortotiku UKC-a Tuzla, stvorit će se jača pozicija na tržištu i bolji kvalitet u proizvodnom kapacitetu. Danas je objavljen konkurs za 64 radna mjesta i 20 radnih pozicija na Međunarodnom aerodromu Tuzla. Spektar traženih zanimanja i otvorenih radnih pozicija je širok, a odnose se na srednju stručnu spremu. Najviše je potrebno zaštitara, zatim transportnih radnika, telefonista, vatrogasaca, rukovoditelja aerodromskom opremom itd. Iz godine u godinu Međunarodni aerodrom Tuzla bilježi sve veći broj putnika, a opsluživanje putnika zahtjeva i otvaranje novih radnih mjesta i zapošljavanje, ne samo na aerodromu, nego i u pratećim djelatnostima vezanim za aerodrom. Konkurs možete preuzeti na portalu rtvslom.ba. Planirana sanacija, rekonstrukcija i izgradnja saobraćajnica u Tuzli uslijed povoljnih vremenskih uvjeta nastavlja se predviđenim tempom i bit će završena u ugovorenim rokovima. Ispod svih saobraćajnica prvo su zamijenjene vodovodne i kanalizacione cijevi novima, nakon čega se pristupilo asfaltiranju. U Bukinju je osim vodovodnih i kanalizacionih cijevi ranije ugrađena infrastruktura vezana za toplifikaciju okolnih objekata. U mjesnoj zajednici Husino i Bukinje gdje se izvode završni radovi. Humanitarna organizacija Horizonti Tuzla danas je u centru grada organizirala uličnu akciju u okviru projekta Mobbing informišite se i prepoznajte. Ovo je druga akcija u okviru projekta čiji je cilj podizanje svijesti o postojanju i prepoznavanju mobbinga na radnom mjestu. Projekat se provodi u saradnji sa nekoliko organizacija, a uz podršku USAID-a i Fonda Otvoreno društvo. Mobbing informišite se i prepoznajte. Projekat je koji provodi humanitarna organizacija Horizonti Tuzla, a čiji je cilj podizanje svijesti građana o mobingu kao pošasti 21. vijeka. To je oblik ponašanja kojim jedna osoba ili više njih periodično ili stalno psihički ponižava drugu osobu. Posebno se to odnosi na diskriminaciju na radnom mjestu koja je prisutna i u bosansko-hercegovačkom društvu. U okviru pomenutog projekta organizovane su radionice na kojima su osobe koje imaju takvih problema mogle iznijeti primjere mobinga na radnom mjestu.
Pored radionica, organizovane su i ulične akcije s ciljem informisanja građana o ovom problemu. Jedna je bila u maju, a druga danas. Možemo zaključiti da je projekat u 4 mjeseca pokazao da je tema mobinga veoma aktuelna i da građani nisu dovoljno informisani, znači, o toj temi. U vezi s tim organizovali smo današnju drugu uličnu akciju u okviru koje namjeravamo informisati o pojmu, uzrocima i posljedicama mobinga, pravnim okvirima i mehanizmima zaštite. Znanja i mišljenja o mobingu među građanima Tuzle su različita. Uglavnom smatraju da je to široko rasprostranjena pojava i u našem društvu. Anketa koja slijedi ne mora odražavati stav većine stanovništva. Znate li vi uopće šta je mobing? Koliko ste informisani uopće o tome? Znam, sad pričam o ovoj djevojki. Počeo sam raditi 67. godine kod privatnika. Tad je bio mobing nad radnicima. A i sada, to se ne može iskorijeniti. Trenutno ne znam toliko baš, ali ja mislim da nije toliko baš u javnost došlo to taj mobbing. Mobbing to je nepravda, ono je puno zastupljeno u preduzećima koja se privatizuju. Vjerujem da je jako rasprostranjen, ja lično nisam ga iskusila, radim prema savjesti kako treba svoj posao. Prema riječima članica iz humanitarne organizacije Horizonti, osim građana i radnika, pokušali su u projekat uključiti i poslodavce. Međutim, naišli su na odbijanje. Plan je bio uključiti 40 poslodavaca, a prijavilo se samo 16 njih. I to su bili poslodavci koji već imaju sređenu dokumentaciju, pravilnike, gdje maltene nema ili u vrlo malom broju ima mobinga. Tako da nismo s time zadovoljni, ali mi nećemo stati na tome, mi ćemo se obratiti u Privrednu komoru Tuzla i mi ćemo kontaktirati te poslodavce, podijeliti materijal, održati s njima sastanak i na neki način probit ćemo taj led koji se stvorio u prvima. Također naglašavaju da oni neće stati nakon ovoga, već su pokrenute aktivnosti na promjeni zakonskih odredbi o mobingu. No znajući da nije samo dovoljno donijeti zakon, trudit će se da njegova implementacija zaživi u što kraćem roku. Inače, projekat Mobing, informišite se i prepoznajte, provodi se u saradnji sa Medija centrom Sarajevo, Centrom za društvena istraživanja analitika, Pravda za sve i vaša prava Bosne i Hercegovine, uz financijsku podršku USAID-a i Fonda Otvoreno društvo. Radio televizija Slon je medijski partner ovog projekta. Mladi iz Tuzle svojim radovima još jednom su pokazali šta znaju o masakru koji se desio na Kapiji 1995. godine. Riječ je o manifestaciji koja se organizira drugu godinu za redom, samo sa jednim ciljem, da se ovaj događaj uvede u obrazovni proces, da se nikad ne zaboravi taj stravični dan. Za svoja djela nagrada je dobilo mnogo više učenika nego prošle godine. Udruženje 25. maj 95. Kapija upriličilo je izložbu i dodjelu nagrada učenicima osnovnih i srednjih škola koji su učestvovali u projektu ovog udruženja na temu Uvedimo Kapiju u škole, Kapija u srcu djece. Nagrade je dobilo 18 učenika, što je duplo više nego prošle godine. Svojim radovima naši mladi sugrađani koji su rođeni nakon tog kobnog dana pokazuju kako vide ovaj stravični događaj, a udruženje ima samo jedan cilj. Da Kapiju i sve ostale masakre uvedemo u škole. Ova će manifestacija ostati, ali to nije ona bit za ono što se mi borimo. Znači, mi se borimo da svi veliki masakri u BiH budu u školskim udžbenicima. Učenici su o ovoj temi odgovorili kroz likovne radove, poeziju, prozu, ali i muziku. Među njima je i Mirne Stercić, učenik Građevinsko-geodetske škole Tuzla, koji je nagrađen. Osvojio sam 4. mjesto i zadovoljan sam tim rezultatom. Bakir Samarđić, učenik Srednje muzičke škole Tuzla, osvojio je 3. mjesto. Imam svoj mali muzički doprinos, iskomponovao sam 2 melodije koje sam uskladio sa te 2 pjesme i nadam se da će se svima svidjeti. Ta djeca stvarno stasavaju u prave umjetnike. Imamo jako dobre likovne radove, pa kad neki likovni kritičar vidi kako su to kvalitetno urađeni radi, onda ne vjeruje da je to uradilo neko djeci iz osnovne i srednje škole. Uskoro bi u Tuzli trebala biti postavljena izložba svih radova koji su prikupljeni u 2 godine koliko se održava ova manifestacija. Pored stvaranja mladih umjetnika, konkurs se organizuje s ciljem da se mladi podstaknu na učenje i pričanje o ovom tragičnom događaju i da se 25. maj 1995. godine nikada ne zaboravi.
Humanitarna izložba fotografija za Irmu u Domu mladih Tuzla ostaće otvorena dok se ne prodaju sve fotografije i prikupi novac za liječenje 14-godišnje Tuzlanke Irme Subašić. Pet prijatelja iz Tuzle i Sarajeva odlučilo je pomoći svojoj bolesnoj prijateljici da sakupi sredstva za liječenje. Donirali su svoje fotografije, a sinoć na otvaranju od 34 izložene fotografije prodato njih 22. Sve dok se ne proda i preostali 12 fotografija, one će biti istaknute u prostorijama Doma mladih. Jedna fotografija košta 10 konvertibilnih maraka, a sav prihod od prodaje ide za Irmino liječenje. Na našem portalu i YouTube kanalu možete pogledati snimak emisije kao i ostale vijesti. Za teme i sugestije kontaktirajte nas putem e-maila redakcija@rtvslom.ba. Preporučujemo da pogledate i naš teletekst i službenu Facebook stranicu RTV Slom Tuzla. Gledali ste Crno i bijelo. Doviđenja.